Dobar vam dan, ja sam Maida Spahić iz Dnevnika ovog kanala izdvajam. Kristijan Šmit otkazao današnju posjetu u Banjoj Luci. Zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara Staša Košarac rekao da je lojalnost Republici Srpskoj jedinstven stav svih predstavnika zaposlenih u vijeću ministara i agencijama, te da su svi spremni da napuste rad u institucijama Bosne i Hercegovine ukoliko budu nastavljene provokacije Kristijana Šmita. Nedolazak Šmita u Banju Luku će Amil Duraković nazvao potezom bez presedana sa nesagledivim posljedicama. Umeđu vremenu, visoki predstavnik umjesto u Banju Luku otišao u vladu federacije na sastanak sa Nerminom Nikšićem. Kataklizma na sjeveru Afrike. Više od 3000 mrtvih. Nestalo više od 10.000 ljudi. Predstavnici Srba u vijeću ministara, domovima državnog parlamenta te u agencijama i institucijama na nivou Bosne i Hercegovine nastavili su s pritiskom na domaće pravosuđe i predstavnike međunarodne zajednice, a nakon što je sud Bosne i Hercegovine jučer potvrdio optužnicu državnog tužilaštva protiv predsjednika RS-a i SNSD-a Milorada Dodika. A visoki predstavnik, iako je najavio, ipak nije otišao u Banju Luku. Iako su ga čekali potpredsjednici entiteta, Šmit ipak nije otišao u Banja Luku. Razloge je ponudio u saopćenju. Kaže da posjeta nije bila definitivno dogovorena, ali da visoki predstavnik ne želi učestvovati u orkestriranoj pozorišnoj predstavi. Ovo je za sada na određeni način i kraj trakavice u kojoj je rukovodstvo Republike Srpske najavljivalo da će uhapsiti Šmita, onda reteriralo. No, pritisci i na Šmita i na pravosuđe su nastavljeni. Na sastanku za odabrane, jer medijima osim RTRS-a, ATV-a i agencije Srna nije bio dozvoljen ulaz, a koji je održan u Lukavici, Srbi iz državnih institucija najavili su mogućnost napuštanja tih institucija ako Šmit nastavi s provokacijama. Ocijenili su ga nelegalnim i nelegitimnim. Da je stranac koji unosi previše problema u Bosnu i Hercegovinu i da je sigurno uzrok nestabilnosti u samoj Bosni i Hercegovini. Da napada Republiku Srpsku, da provocira Republiku Srpsku, i da, ako misli da je postigao rezultat, grdno se vara s obzirom na činjenicu da Republika Srpska afirmiše svoje demokratske kapacitete i u svakom smislu riječi ćemo afirmisati demokratske kapacitete. Na sastanku je konstatirano da je sudski postupak protiv Milorada Dodika politički, neosnovan i neutemeljen. Ponovio je Košarac mantru da su sud i tužilaštvo BiH nametnuti, kako kaže od visokog predstavnika, destabilizirajući faktor. Novoimenovani državni ministar financija poručio je da partneri SNSD-a iz federacije u državnoj vlasti moraju razumjeti da problem koji postoji u jednom dijelu države neće nestati ako bude ignorisan. Na kraju će, kaže, eskalirati. Naši partneri, koalicijani partneri, treba da razumiju da ovo nije problem Republike Srpske i Banja Luke, već je ovo problem Sarajeva. Onog momenta, ja mogu da kažem u svoje lično ime, ali i ono što su rekle kolege ovdje, kada mi budemo stekli dojam da je naš rad u zajedničkim institucijama besmislen, da mi ne možemo da radimo ono za što smo izabrani, ja ne vidim zašto više da se bavimo tim poslom. Dodao Jamiđić i to da ljudi koji su podigli optužnicu protiv Dodika ne mogu razumjeti kako značajan dio ljudi u Republici Srpskoj to doživljava kao optužnicu protiv njih samih. Da se radi o političkom progonu Milorada Dodika, poručila je članica državnog predsjedništva Željka Cvijanović. A nakon brojnih reakcija ljudi kojima se okružio, o potvrđivanju optužnice konačno je progovorio i ključni akter, Dodik. Govorio je da je predsjednik Republike Srpske obavezan potpisati ukaz o proglašenju zakona koji je usvojila Narodna skupština. Tužba protiv Dodika podignuta je upravo zbog potpisivanja zakona koji je poništio visoki predstavnik. Sva ta procedura je upotrebljena u donošenju zakona, tako da predsjednik Republike nije imao nikakvu dilemu da je potrebno da eventualno vrati na ponovno odlučivanje, jer je prošlo Vijeće naroda, prošlo Ustavni sud, prošlo Narodnu skupštinu i predsjednik Republike nije taj koji bi trebao da bude iznad tih institucija i eventualno osumnjiči nedostatke u samom zakonu. Zato sam ja, koristeći, odnosno vršeći svoju dužnost, odnosno predsjednik Republike, je potpisao ukaz koji je sada inkriminisan na radnju. Tvrdi Dodik da se nije prepao sudske procedure. Ukoliko bi Dodik i Lučić bili osuđeni, čeka ih zakonom propisana kazna u rasponu od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu na području Zvornika, Šekovića, Hampijeska, Vlasenice i Bileće lišili su slobode više osoba osumnjičenih za krivično djelo genocida
počinjeno u julu 1995. godine nakon pada zaštićene zone UN-a Srebrenica. Akcija je realizirana po nalogu tužitelja posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni su nekadašnji zapovjednici i pripadnici vojske RS-a, a terete se za učešće u zarobljavanju i ubistvu oko 70 žrtava, muškaraca i dječaka bošnjačke nacionalnosti, kao i jedne žene, i to 15., 19. i 23. jula 1995. godine na lokaciji Jarovlje u Vlasenici i dvije lokacije na području Bišine Šekovići, nakon čega su organizirali mehanizaciju i provodili aktivnosti na uklanjanju tijela ubijenih. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine su naveli da sa partnerskim policijskim agencijama nastavljaju aktivnosti sa ciljem identifikovanja i drugih osoba koje su učestvovale u počinjenju ovih zločina. Preskonferencija BH novinara na kojoj je predstavljena ideja o formiranju sveobuhvatnog i dugoročnog održivog fonda za odbranu novinara, odnosno novinarki u Bosni i Hercegovini, održana je danas u Sarajevu. Više informacija donosi Mateja Jerković. Događaj su organizovali BH novinari i linija za pomoć novinarima uz pomoć vlade Sjedinjenih Država u okviru USAID-ovog programa podrške medijima u Bosni i Hercegovini. Program provodi Internews u saradnji sa organizacijom FHI 360 i lokalnim partnerima. BH novinari se gotovo 20 godina bave pružanjem besplatne pravne pomoći novinarima i novinarkama u Bosni i Hercegovini. Mislimo da je došao trenutak da ta pomoć poprimi jedan sveobuhvatan oblik i da bude dugoročno održiva. I to je bio razlog osnovni zašto želimo da formiramo fond, jer u Bosni i Hercegovini na entitetskim nivoima, na kantonima postoje zakoni o pružanju besplatne pravne pomoći i BH novinari kao organizacija civilnog društva želi da uđe u taj sistem pomoći kako bi se osiguralo trajno finansiranje ovih usluga prema novinarima i novinarkama. Objašnjava da se udruženju godišnje obrati između 250 i 300 novinara koji trebaju različite vrste usluga. Procesuiraju oko 50 do 100 slučajeva. To je ono što je, recimo, naš cilj, da zaista budemo efikasni, brzi i da svaki novinar na jednostavan način dobije podršku iz ovog fonda. Fond će pružati veću sigurnost. Prednost će biti u tome prvo što će fond pružati jednu mnogo veću sigurnost. Dakle, imat će i veći broj angažovanih advokata i što će čitav dijapazon onih ugroženih prava novinara biti mnogo veći i u činjenici da će novinari znati da fond postoji. Jer fond će već imati, kada bude ustrojen, imati određenu strukturu i određena sredstva na koja će se moći računati. Free Media Helpline za sada funkcioniše na principu donacija i objektivno smo imali ozbiljnih teškoća. Fond će zaživjeti nakon što se definišu sami ciljevi i usvoji nacrt. Procedura bi trebala biti završena do kraja godine. Mislim da je najznačajnija stvar da će fond biti samostalna i samoodrživa kategorija ili samostalna samoodrživ mehanizam podrške novinarima i novinarkama, što praktično znači da će biti iznađeni mehanizmi da on zaista funkcioniše neovisno o tome na koji način budu prikupljana sredstva i na koji način on bude osmišljen kao takav. Dakle, drugim riječima, neće ovisiti o donacijama, neće ovisiti o međunarodnim grantovima, projektnim aktivnostima i sl. Fond će biti dostupan svim novinarima i novinarkama u Bosni i Hercegovini, a ne samo članovima i članicama udruženja BH novinari. Cilj je obezbijediti mehanizam pomoći za sve, pod jednakim uslovima i okolnostima kada on zatreba. Fond bi od naredne godine trebao biti dostupan novinarima i novinarkama u Bosni i Hercegovini. Prema posljednjim podacima, broj zaraženih novim sojevima koronavirusa ipak je povećan u Bosni i Hercegovini. No, kako kažu zdravstveni stručnjaci, razloga za paniku nema. Korona je prisutna među nama, ali su simptomi malo jače gripe. Preduzimanje mjera o zabrani posjeta visokorizičnim odjelima je preventivna mjera koja se odnosi na osnovu procjene situacije i moguća je u svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Zbog epidemiološke situacije, zbog porasta broja slučajeva koronavirusa, Sveučilišna klinička bolnica Mostar donijela je odluku kojom se zabranjuju posjeti na visokorizičnim odjelima u bolnici. Zdravstveni radnici smatraju da će se mjere uvoditi ili neće na osnovu situacije na terenu. Zdravstveni sektor već uvodi u
pojedinim slučajima određene mjere prevencije i to je nešto očekivano. Sigurno je da u ovom trenutku ono što pratimo nije alarmantno i sigurno je da posebno starije osobe trebaju da se zaštite, odnosno samo zaštite, kao što smo i tokom korone govorili. U Evropi je povećan broj novozaraženih koronavirusom, ipak nijedna zemlja nema i ne daje potpune podatke, tako da zdravstveni stručnjaci nisu u stanju da ocijene trenutnu situaciju, saopštio je Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti. U Bosni i Hercegovini sada je situacija pod kontrolom. S obzirom da ide hladnije vrijeme, očekivan je i porast zaraženih COVID-om, ali i gripom. Vidim da su to, da se ovaj COVID uglavnom prezentira sa povišenom temperaturom, sa curenjem iz nosa i sa nekim netipičnim, dosta velikim osjećajem slabosti, manjka snage, slabosti. Ukoliko pacijenti, a naročito oni jeli stariji od 50-60 godina, primijete te stvari, znači mogu javiti se svom obiteljskom doktoru pod A ili mogu i dalje nabaviti, znači, brze testove na COVID u ljekarnama i testirati se sami. Prvi slučaj pod varijante virusa korona nazvan Eris zabilježen je u Srbiji, mjesec dana nakon što se pojavio u svijetu. Još se ne zna kako će se ti virusi ponašati kada dođu u hladniji mjeseci. Pa ovo što sada gledamo, što se javlja u Americi, što se javlja u Australiji, u Evropi se javlja u značajnoj mjeri u Italiji, u Engleskoj, govori nam da je prenosivost izuzetno visoka. Međutim, kad govorimo o simptomima, sigurno da to nije ono što smo imali i ne očekujemo takvu vrstu mjere. Naši građani kažu ne plaše se više korone, ne žele samo da se ponovi scenario koji je bio u cijelome svijetu. Iskreno ne plašim se. Da vam budem iskrena, samo treba imunitet jačati. Najbitnije je da jačamo imunitet i da pozitivno mislimo, da nas više ne zatvaraju. Treba se čuvati. Čuvati, a vakcinu više ne nikad. Mene je tako loše bilo od njih, ne mogu ti pokazati. Ne plašim se, već smo prošli teško razdoblje. Nadam se da ova sljedeća neće biti tako teška. Vakcine se plašim, nisam se vakcinisala do sad, neću i nadalje. Čuvam se, ne izlazim. Vakcinacije za koronu nisu planirane, o tome nisu obaviješteni zdravstveni radnici. Poručuju da se, naravno, provode mjere samozaštite. Ipak Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da se broj prijema na intenzivnu njegu povećava u Evropi, ali i da se radi na slijepo jer manje od četvrtine članica Svjetske zdravstvene organizacije prijavljuje smrtne slučajeve, a samo 20 zemalja pruža informacije o hospitalizacijama. Broj poginulih u poplavama u Libiji dostigao je 3000, dok se još hiljade i hiljade vode kao nestali, saopćio je ministar zdravstva libijske vlade. Iz libijskog crvenog polumjeseca jutro su saopćili da su katastrofom najviše pogođeni gradovi Derna, Bengazi, Bajda i Al-Mar, kao i Susa. Oko 7000 porodica ostalo je zarobljeno u pogođenim područjima, rekao je izvor, dodajući da su u toku spasilačke akcije na njihovoj evakuaciji. Libijski crveni polumjesec također je izgubio 4 svoja radnika dok su pomagali u spasilačkim naporima, dok se još jedan i dalje vodi kao nestao. Abdul Hamid Bejbeh, šef libijske vlade i jedinstva sa sjedištem u Tripoliju, proglasio je sva područja izložena oluji i poplavama zonama katastrofe te objavio trodnevnu nacionalnu žalost. A broj poginulih u zemljotresu koji je prošle sedmice pogodio Maroko povećan je na više od 2800, povrijeđeno je više od 2500 ljudi. Spasioci su rekli da su tradicionalne kuće od cigli, od blata u najvećem broju srušene u zemljotresu i da je zbog toga mala šansa da se pronađe još preživjelih. Uprkos tome, spasioci i dalje tragaju za preživjelima u ruševinama. Maroko je rasporedio vojsku da pomogne u odgovoru na katastrofu i saopćio da je pojačao timove za potragu i spašavanje, snabdijevajući ugrožene vodom, hranom, šatorima i dekama. Zemljotres jačine 6,8 stepeni Richtera pogodio je u petak uvečer Marokansku planinsku regiju, 72 km jugozapadno od Marakeša, izazvavši veliku štetu i razaranja. Ovo je najsmrtonosniji zemljotres u Maroku još od 1960. godine, kada je poginulo najmanje 12.000 ljudi. Hvala.
Za kraj dnevnika ipak smo ostavili zanimljivu priču o kineskim porculanskim proizvodima. Pogledajmo zajedno. Ova posuda od plavo-belog porcelana je nekad na aukciji u Londonu bila prodata za 32 miliona dolara. A svi ovi predmeti koje sada vidite bili su prodati na aukciji za više od 10 miliona dolara. Dobar dan, drugari, ja sam Miloš. Znate li zašto su stari kineski porcelanski proizvodi, nakon što su bili prevezani u Evropu, postali vrhunska luksuzna roba, poznata i kao belo zlato? Zamolit ću mog pomoćnika supermarka da vam pokaže slike kineskih porcelanskih proizvoda koji su bili prodati u inostranstvu. Prema studijama istoričara, u periodu od 16. do 18. veka oko 300 miliona komada porcelanskih proizvoda je iz Kine izvezeno u Evropu. Hoću da kažem da Evropljani vole kineske porcelanske proizvode delimično i zahvaljujući preporukama velikog međunarodnog promotera koji je živeo previše od 700 godina, Marka Pola. On je u svom putopisu naveo da su kineski porcelanski proizvodi lepi po izgledu i da su im cene pristupačne. Entuzijazam Evropljana za porcelanom je na mene ostavio dubok utisak. Poljski kralj August II. Jaki je nekad sa 600 hrabrih jahača, koji su za njega ostvarili velike podvige, zamenio 151 komad predmeta od plavo-belog porcelana iz perioda vladavine cara Kongxija iz dinastije Qing. Šta više, njegov cilj je polako prešao sa kolekcije i na sobstvenu proizvodnju porcelanskih predmeta. Angažovao je svoje alhemčare i pomoćnike koji su nakon mnogobrojnih neuspešnih pokušaja uspeli da proizvode prvi predmet od belog porcelana u Evropi. Ova vrsta porcelana se za nekoliko stotina godina razvijala u majsenski porcelan koji danas uživa veliku reputaciju širom sveta. Dok je grad Majsen, poput kineskih gradova Tehua i Jingdezhena, postao čuvena svjetska prestonica porcelana. Jingdezhen, milenijumska prestonica porcelana u Kini, danas okuplja bezbroj ljubitelja porcelana iz raznih delova sveta. Oni tu sa lokalnim umjetnicima zajedno rade na stvaralaštvu, kombinuju tradicionalnu tehniku proizvodnje porcelana sa idejama modernog dizajna nameštaja i građevine, što porcelanskim proizvodima donose nove umjetničke vrednosti. Zahvaljujući inicijativi Bojasi put, porcelanski proizvodi iz Jingdezhena su izvezeni u desetine inicijativoma obuhvaćenih zemalja i regiona. Porcelan, kako se na engleskom piše malim slovima kao China, postao je novi prozor kroz koji se ljudi širom sveta upoznaju sa kulturom Kine. Gledali ste dnevnik OK kanala. Ukoliko ste propustili neku od informacija, posjetite naš portal oslobođenje.ba. Doviđenje.